Poslanica Rimljanima, 15. glava. Mi pak jaki dužni smo da snosimo slabosti slabih, a ne da se ponašamo kako se nama dopada. Svaki od nas neka se trudi da bližnjeg zadovolji na dobro i za naziđivanje. Jer ni Hristos nije ugađao samom sebi, nego kao što je napisano, pogrde onih koji tebe grde padoše name. Sve naime što je unapred napisano, napisano je nama za pouku, da strpljivošću i utehom pisma imamo nadu. A Bog, tvorac strpljivosti i utehe, neka vam da da među sobom složno mislite po volji Isusa Hrista, da jednodušno, jednim ustima slavite Boga i Oca Gospoda našega Isusa Hrista. Zato prihvatajte jedan drugoga, kao što je i Hristos primio vas na slavu Božiju. Kažem naime da je Hristos poslužio obrezanima za istinu Božju da utvrdi očevima dana obećanja, a mnogobožci slave Boga zbog njegovog milosrđa, kao što je napisano. Zato ću te ispovedati među mnogobožcima i pevajući imenu tvojemu. I opet govori, veselite se mnogobožci s njegovim narodom. I opet, hvalite Gospoda svi mnogobožci i neka ga slave svi narodi. I Isaija opet govori, doći će izdanak iz korena Jesejeva i onaj koji ustaje da vlada nad mnogobožcima, u njega će se mnogobožci uzdati. A Bog, naše nade, neka vas ispuni svakom radošću i mirom u veri, da imate izobilnu nadu silom Duha Svetoga. Apostolovo pravdanje i njegove namere. A ja sam, braćo moja, i sam uveren za vas, da ste i sami puni dobrote, ispunjeni svakim znanjem, kadri jedan drugoga umudriti. A delimično sam vam malo odlučnije pisao, želeći da vas podsjetim po blagodati koju mi je dao Bog, da budem služitelj Hrista Isusa za mnogobožce koji vrši svetu službu Evanđelja Božjeg, da mnogobožci kao prinos budu ugodni, osvećeni Duhom Svetim. Mogu, dakle, da se hvalim u Hristu Isusu za sve što sam učinio služeći Bogu, jer se neću usuditi da kažem nešto što Hristos nije učinio preko mene, da bi mnogobožce doveo do poslušnosti rečju ili delom, silom čudnih znakova i čuda, silom Duha Svetoga, tako da sam od Jerusalima pa naokolo sve do Ilirika ispunio evanđelje o Hristu. Ali sam pri tom smatrao za čast da ne objavljujem evanđelje onde gde je Hristos već poznat, da ne bi bio zidao na tuđem temelju, nego kako je napisano, videće ga oni kojima o njemu nije ništa javljeno i razumeće oni koji nisu čuli. Toga radi, bio sam mnogo puta sprečen da dođem k vama. A sad, nemajući više polja rada u ovim krajevima, a od mnogo godina žudim da dođem k vama, kad pođem u Španiju, nadam se naime da ću vas na prolasku videti i da ćete me vi otpratiti onamo kad se najprije vas donekle nasitim. Sada pak, služeći svetima, idem u Jerusalim. Jer Makedonija i Ahaja odlučiše da skupe neke zajedničke pomoći za siromahe među svetima u Jerusalimu. Oni su to odlučili, a i dužni su im. Jer kad su mnogobožci postali učesnici u njihovim duhovnim dobrima, dužni su da im posluže i u njihovim telesnim potrebama. Kad dakle svršim ovo i potvrdim im ovaj plod, poći ću
preko vas u Španiju. A znam da ću dolazeći k vama doći s punim blagoslovom Hristovim. Molim vas, uz to, braću u Gospodu našem Isusu Hristu i u ljubavi duha, da se borite sa mnom moleći se Bogu za mene, da se izbavim od nepokornih u Judeji i da moja služba za Jerusalim bude po volji svetima, te vam po Božoj volji s radošću dođem i odmorim se s vama zajedno. A Bog mira neka je sa vama svima. Amin.